lijep je primjer i Omer radijallahu anhu, ashab Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, drugih halifa, kada je jedne prilike izašao u Medinu da obilazi svoje sugrađane, stanovnike Medine, pa je naišao na jednog pastira koji je čuvao ovce, pa je tražio od njega da mu proda jednu ovcu, a pastir je rekao: te ovce nisu moje, ja sam tu samo pastir, a ove ovce imaju svoga vlasnika. Pa je htio njegovu odlučnost iskušati Omer radijallahu anhu, pa mu je rekao: de ti meni prodaj tu ovcu, ne mora tvoj vlasnik ni znati, ti možeš reći da je ona odlutala. Da, ali kaže, ima vlasnik nad vlasnicima, ima onaj koji je apsolutni znalac, a to je Allah subhanahu wa ta'ala. Pa je Omer radijallahu anhu bio jako zadovoljan, rekavši: hvala Allahu koji me sa ovakvim ljudima okružio, da budem halifa ovakvim ljudima. Znači, upravo naša svijest, naše znanje o tome da je Allah apsolutni znalac, da sve zna, sprečava nas da činimo grijeh u tajnosti. I to je srž poznavanja Allahovog imena El-Alim.